Ljubitelje pozorišta u narednim danima očekuje pozorišna manifestacija Maškovi dani, tradicionalna manifestacija koja se organizuje od 1994. godine u čast izvanrednog glumca i organizatora kulturnih aktivnosti iz Kovačice Tomaša Hriješika Maška. Na sceni Doma kulture u Kovačici od 25. do 28. maja smenjivaće se glumci amateri iz Kovačice, Stare Pazove i Vojlovice. I u nedelju imamo dve predstave, to je naša kovačička predstava DR u mojoj režiji, autor je Branislav Nušić i u 9 sati pozorište iz Vojlovice. Značaj ove manifestacije prema rečima mlade režiserke iz Kovačice, osim druženja učesnika, je to što ova manifestacija omogućuje amaterima koji se bave pozorištem isključivo iz ljubavi, bez bilo kakve nadoknade, da pokažu šta znaju, da se afirmišu i da pruže svim zainteresovanim lep umetnički doživljaj. Ovogodišnja će biti u znaku komedije. Karte za manifestaciju Maškovi dani možete kupiti u pretprodaji svakog radnog dana od 8 do 14 časova na prvom spratu Doma kulture u Kovačici.